Bivši ministar privrede Saša Radulović najavljuje da će do kraja februara izaći sa listom za vanredne parlamentarne izbore koji će biti održani 16. marta. U intervju za list Vreme ukazuje da je jedan od osnivača udruženja građana Dosta je bilo Restart, koja će sa svojom listom izaći na naredne izbore. Reč je, kako kaže, u istom timu koji je radio u ministarstvu, Dušan Pavlović, Aleksandar Stevanović i drugi ljudi koji nisu u javnosti eksponirani.